Pa sigurno ova radna utakmica sa Radničkim Srbijski je potvrda rezultata iz prethodne utakmice gdje smo izuzetno rezultatski dobro prošli i smatram da je kruna ovih svih gostujućih rezultata i uspješni da ova pobjeda kući može da bude, da kažem, i prelomna i jako bitna za ovaj jesenji deo sezone.